Ljubitelji sporta, dobrodošli u jubilarno 100. izdanje sportskog pregleda o dešavanjima u sportu opštine Čajetina koji priprema Zlatibor Pres. Košarkaši Zlatibora pobedili su ekipu Čačak 94 u 16. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije ovde na domaćem terenu sa 82-78. Čajetinski tim je trijumfom počeo 2024. godinu i došao do 12. pobede u sezoni za nastavak borbe za odbranu titule. Tim Strajna Nedovića imao problema sa Čačanima, ali je u finišu uspeo da prelomi meč zahvaljujući individualnom napadačkom kvalitetu. Gosti su imali 8 poena prednosti u trećoj četvrtini, ali Čajetinci su napravili prilagođavanja i ušli u dobar ritam, koristivši veći broj slobodnih bacanja. Zlatibor je drugi put u ovoj sezoni primio manje od 80 poena kod kuće u domaćoj ligi i nastavio niz nepobedivosti u Čajetini. Velika zahvalnost publici koja nas je vodila i koja je u pravim trenucima dosta pomogla da dođemo do veoma značajne pobjede i stvarno sve čestitke evo sudijskoj trojici koja je večeras nenarovatim tim igračkim aspektima stvarno donosila sjajne odluke koje su nekad bile i na našu štetu, ali su sigurno bile pravedne i u veoma teškim trenucima su donosili dobro biti sve čestke njima, Kreskoviću i Milojeviću i Vladu Manojloviću. Ponovo je najefikasniji bio centar Dimitrije Nikolić sa 20 poena i 5 skokova, dok je 19 poena postigao Ivan Smiljanić, koji je ubacio i prvi koš za Zlatibor u 2024. godini. Košgeterski dvocifreni bili su još i Viktor Kovačević sa 17 poena i Jan Redbet sa 16. U timu koji vodi Đorđe Mićić uz pomoć člana stručnog štaba reprezentacije Srbije Marka Marinovića je najefikasniji bio Filip Dumić sa 19 poena. Doskorašnji igrač Čajetinaca Milutin Vujičić ubacio je 1 poen, dok iskusni kapiten Mladen Pantić, koji je također nosio narandžasto-plavi dres, nije nastupio. Na lopte odlučila, dosta zahtevna utakmica, meni je drago što je ovako, mislim, naravno ne zbog skora, ali što je to sve bilo na jednom loptu i nadam se da su gledalci i svi u hali uživali u jednoj izvanrednoj predstavi. Zaslužena pobjeda ekipe Zlatibora i nema šta, okrećemo se dalje, već ovo ostavljamo iza sebe. Poželio bi im puno sreće u KLS-u i ovim balonima što idu ABA2 lige. Posle prve utakmice druge polovine takmičenja Čajetinci imaju učinak od 12 pobjeda i 4 poraza iz vodeće Vojvodine, koja je u derbiju ovo kola izgubila od Spartaka. U sljedećem meču Zlatibor gostuje OKK Beogradu 14. januara. Otvaranje nove sezone na skijalištu Tornik ove godine obeleženo je ogromnim gužvama. Veliki broj posjetilaca u najvećoj meri skijaša iskoristio je promotivni dan za besplatno korištenje ski staza. Kolone vozila i potpuno popunjen parking otežali su prilaz skijalištu na Torniku jer je veliki broj ljudi došao na otvaranje zlatiborske ski sezone. Velike gužve su i na žičari, ali su skijaši strpljivo čekali svoj red, a mnogi su bili u većem društvu. Ove godine skijalište je ranije počelo da radi u odnosu na prošlu, kada je ski opening na Torniku bio 1. februara. Ukoliko se nastave povoljni zimski uslovi, u narednim danima će biti više raspoloživih staza. Vremenski uslovi nam nisu išli na ruku, počeli smo s nasužavanjem tek u ponedeljak, danas je petak, znači za neke 4 dana smo pripremili tu plavu stazu. Trenutna temperatura nam odgovara, pa ćemo za neki 5-6 dana ponovo da pustimo i crvenu stazu. Ja se nadam, možda i ranije, sve zavisi od vremenskih uslova. Polako ćemo da širimo uslove kako nam budu uslovi vremenski odgovarali. A dosta ljudi na Zlatiboru, tako da je danas još i promotivni dan. Tako da nije iznenađenje što su ljudi došli na skijanje. Do možda rekordne posete skijalištu Tornik dovelo je više faktora. I dalje traje dečji raspust, ovog vikenda je proslava Srpske nove godine, ski pas je besplatan prvog dana, a dugo se čekalo i na sneg. Treba podsjetiti i napomenuti da pored ovog skijališta imamo i dečje skijalište u samom centru Zlatibora koje također nude zapravo zabavu na snegu koja je u ovim trenucima i ovom periodu godine najinteresantnije. Ski centar Tornik svakako godinama i skijališta Srbije šireći svoju ponudu upotpunjujemo zapravo i širimo i ponudu samog Zlatibora, prilačimo veliki broj posjetilaca ovde na skijalište i poznato je da je ovo skijalište koliko je posjećeno i atraktivno tokom zime, toliko isto posjećeno i tokom letnjeg perioda.
ali verujemo u pre svega dobre vremenske uslove koji će biti u nastavku ove zimske turističke sezone, da će Skijalište Srbije uspjeti da pripreme i dodatni broj staza i da ćemo zapravo našim turistima koji su u velikom broju nalaze na Zlatiboru ponuditi dodatne sadržaje u vidu skijanja i zimskih sportova. Skijaši su se očigledno zaželjeli snega i spuštanja. Pitali smo ih kako je bilo skijanje prvog dana. Super je staza, zadovoljni smo. Jedva čekamo da još malo napada snijega, da se malo utaba i da bude sve kako treba. Odakle ste? Užice. Velika je gužva, ali to je svi očekivalo s obzirom da je sad otvaranje i da je samo jedna staza radi, ali ne smeta. Odakle ste? Iz Beograda. Mnogo ljudi ima, ali okej, za prvi dan malo se ušetaš i to. Pa nije loše s obzirom na vreme i da je to veštački snijeg, nije loše. Samo je naravno problematika što je besplatan ski pas i onda je gužva neviđena. Čekaš, znači naravno, to je jasno, čekaš pola sata da bi se spustio 10 minuta. Odakle ste? Novi Sad. Malo onako, dobro je, odlično. Odlično. Odakle ste? Bajna Bašta. Divna je staza, divno je što je ovoliko skijaša danas izašlo, iako radi samo jedna staza. Mi stari skijaši volimo sneg, pa eto da bude jedno parče. Divno je za, eto, da dođu svi u još većem broju nego što je danas. Osim skijanja na stazama, posjetiocima je od sadržaja dostupan i bob na šinama. Posjeta skijalištu je besplatna prvog dana otvaranja u petak, dok je popust u 30% na snazi u subotu i nedjelju 13. i 14. januara. Čajetinski fudbaler Darko Brašanac odigrao je prvi meč za Osasunu posle pauze zbog povrede i to u Kupu Kralja. Srpski vezni igrač je proveo 77 minuta na terenu u pobjedi svog tima 1-0 protiv trećeligaša Kasteljona. Da podsjetimo, bivši kapiten Partizana i nekadašnji reprezentativac Srbije povredio koleno u aprilu minule godine, a jesenas je počeo da trenira. U nedjelju na Božić je igrao prvi put na takmičarskoj utakmici posle 8 mjeseci. Osasuna se plasirala u osminu finala Španskog kupa gdje će se sastati sa Real Sociedadom, a tim iz Pamplone prošle sezone igrao finale ovog takmičenja. U španskoj primeri je Brašančev tim na 12. mjestu tabele. Članovi smučarskog kluba Zlatibor deo priprema za novu sezonu sproveli su u Sloveniji. Plan kluba je da nastavi sa poboljšanjem uslova. U klubu je trenutno 27 članova, a izvršena je promjena strukture trenerskog kadra. Zlatiborski smučari su na Julijskim Alpima radili pod nadzorom trenera Vladimira Ševkušića. Osmoro najboljih u selekciji radilo na fizičkim pripremama i treninzima tehnike skijanja u planici, a troškove su snosili njihovi roditelji. U trenažnom procesu je reprezentativci u biatlonu, braća Đorđević i Emilija Bučić. Roditelji su finansirali taj odlazak i to su naši najbolji takmičari koji su otišli u Sloveniju. Naravno, iz te selekcije, naravno da mi imamo i reprezentativaca Srbije u biatlonu, i nadamo se da će na sljedećim takmičenjima oni, i ako padne snijeg, oni pokazati svoje znanje i umeće, i nadamo se da će u narednom periodu biti formiran taj biatlon centar i na Zlatibor. Najstariji klub u Čajetini trenutno ima 27 članova i jedan je od najmasovnijih skijaških klubova u Srbiji. U klubu rade novi treneri, sprovedena je nabavka nove opreme, a u planu je kupovina klubskog kombija. Nadamo se da ćemo dobiti neku konkurenciju u tom smislu u Srbiji, zato što očekujemo malo bolji rad i bolju organizaciju Skijaškog i biatlon saveza Srbije. Nadamo se da će podržavati ravnomjerno sve takmičare kako bi se sport razvijao u čitavoj Srbiji. Mi smo jedan javni klub koji razvijamo sport i podržavamo razvoj sporta, i nadamo se da će vreme pokazati i dovesti do novih šampiona. Takmičari iz smučarskog kluba Zlatibor učestvovat će na trkama koje budu organizovane u predstojećoj sezoni, a očekuje se da bar dve budu organizovane na Zlatiboru ukoliko vremenski uslovi dozvole, odnosno bude snega na stazi. Planinarski klub Tornik tradicionalno organizuje akciju na vencu Tornika ove godine u subotu 13. januara, a skup je kod Česme u Čajetini, odakle se prevozom ide na start akcije. Start je na Vodicama kod Marijanskog preseda, potom staza vodi preko Ravnog Tornika i Dragovića preseda do vrha Bandera, najvišeg vrha Tornika na 1496 metara. U nastavku se ide preko Previje i Đurovića groblja na vrh Liska, odakle se stazom spušta u centar Jablanice do škole. Tu će se svratiti na tradicionalni doček pravoslavne nove godine sa programom kod crkve u Jablanici od 17 do 19 časova. Povratak je organizovan prevozom do Čajetine, kažu iz planinarskog kluba Tornik, i podsjećaju da je potrebno imati standardnu planinarsku opremu
u zavisnosti od vremenskih uslova. Tradicionalna čajanka na Čukeru održana je 12. put 1. januara, a ovoga puta je bila najmasovnija do sada i u njoj je učestvovalo oko 100 ljubitelja prirode, među kojima su bili planinari iz planinarskog kluba Tornik, članovi udruženja Zlatiborske šetnje, planinarskog kluba Rujno, planinarskog kluba Umorika, kao i pojedinci koji su se po prvi put našli na osvajanju nekog planinskog vrha i oko 15 dece. Organizatori uspona na Čigotu su izuzetno zadovoljni, a najlepše želje uputili su najstarijim članovima ove, kako kažu, male avanture. Bilo je to sve za ove izdanje sportskog pregleda. Vidimo se ponovo naredne nedelje.